Poštovani ljubitelji fudbala, zamolio bih na ovo pažnje. Pre početka današnje utakmice, potpredsednik kluba Željko Knežević će uručiti jubilarne dresove povodom 100. nastupa u jednoj super ligi. Vida Brodić. Vida Brodić, 102 nastupa u jednoj super ligi, 10% nastupa u jednoj. Poštovani ljubitelji fudbala, zamolio bih za jedan aplauz, još jedan aplauz našim igračima. Promene rezultate u Nišu, Radnički Niš, 1-0. Drugi žuti kartonik ekipe Sparta Zlatibor Lonja, dobio je Đorđević protiv. Drugi žuti.